Audi Sredi Čanko vas pozdravlja sve, jer je jedan danas od sponzora, potpomogao je u današnjem koridu, humanitarnu. Šta je ovo Edine? Edine, Edine. Dubica. Čekaj, Kepče, gledaj u bikove, Kepče, nemoj umane, molim te. Je li gotovo? Ibračići, jeste, kaže, gotovo je. Edine, Edine, pozdrav Edine Dubicu, njegovoj Runija, bolji bio i pobjedio. Edine, Edine, dobro je Runi. Kaže Škrbić, Radomir Rađa, tako Rađa. Raspadanje teške kategorije, nagradni fond 10.000 maraka, 5.000 maraka srednja kategorija i 10 ugovorenih borbi. 28. četvrti braća Driniće. Evre, 10.000 eura, prvo mjesto i 5.000 eura. Tako, prijavite, tako, prijavite mikove. I 10 ugovorenih borbi. 28. četvrti šehov.